javna preduzeća su uvedena u neki položaj da su radnici koji su sa nižim koeficijentima, niže kvalifikacije, imali niske zarade i taj zakon je regulisao da ne smemo povećavati zarade osim po osnovu unapređenja, ali sve u okviru mase zarada. Ono što je problem, to je minimalna cena rada koja je u 2018. godini iznosila 143 dinara. U svim javnim preduzećima je došlo do toga da su određeni radnici se zatekli na nekim nižim platama u odnosu na ovu minimalnu cenu rada. Naša zakonska obaveza je da tu minimalnu cenu rada isplatimo, tako da mi to radimo iz sopstvenih sredstava, kad pravimo svoje planove i programe, naravno to ulazi u naš plan i program, ta razlika. Ono što je karakteristično za taj vid isplate je da broj radnika koji primaju tu minimalnu zaradu i kojima se vrši doplata do minimalne cene rada zavisi naravno i od broja dana u mesecu, tako da je u mesecima sa više radnih dana dolazi do povećanja broja radnika kojima se vrši doplata. Ono što je bitno za toplanu je da taj broj varira od 2-3 pa čak do 23 radnika, toplana ima 42 zaposlenih, tako da smo mi u 2018. godini izdvojili samo po tom osnovu negde oko 340-350 hiljada dinara za doplatu do minimalne cene rada. Tako da kod nas u toplani svi radnici dobijaju zagarantovano tu minimalnu cenu rada. S obzirom na odluku da se obezbedi solidarna pomoć za radnike u ovoj oblasti, da li je toplana spremna i da li ima sredstava da isplati iznos od 41.000 dinara? Tako, to je po uputstvu ministarstva. Mi smo u našem planu i programu i u masi zarada planirali isplatu te jednokratne pomoći za poboljšanje statusa naših zaposlenih. To je iznos 41.800. Još uvijek nismo isplatili, ali imamo sredstava. Planiramo sredstava i obezbedit ćemo sredstva da u narednom periodu isplatimo tu solidarnu pomoć svim zaposlenima u javno-komunalnom preduzeću Gradska toplana.